Alatka pod nazivom System Properties vam omogućava da pratite i po potrebi mijenjate sustavne parametre svog, ali i drugih računala s kojim ste povezani. Drugim riječima, primjenom ovog alata možete saznati imena svih umreženih računala, promijeniti veličinu, ponovno pokretanje sustava zbog primjene novih radnih parametara. Prvo na ikonu Performance and Maintenance, a zatim i na Administrative Tools. U drugom ste se poglavlju ovog tečaja upoznali s programima koji se automatski instaliraju zajedno s Windowsom XP. Iako se slobodno može reći da oni zadovoljavaju